Šahovski klub Mostar postoji već 64 godine, a trenutno se nalazi u obnovljenim prostorijama u ulici Maršala Tita. Organizatori ovog kluba priređuju šahovske turnire povodom svih vjerskih praznika, pa je tako bilo i ovog Bajrama. Turnir je otvorio sekretar šahovskog kluba Mostar Senad Kosović, te je iskoristio priliku da svim muslimanima uputi bajramsku čestitku. Šahovski klub Mostar tradicionalno održava šahovske turnire povodom vjerskih praznika, bez obzira na kojom se to konfesiju odnosi. I ovaj put povodom Kurban Bajrama organizovali smo turnir i imali smo odličan odziv. 26 igrača je bilo. Iz Čapljine naši prijatelji iz Zrinskog su došli. Kosović navodi da u svim turnirima koje ovaj klub organizuje učestvuju šahisti svih uzrasta. Uvijek na svim turnirima šahovski klub Mostar odredi posebne nagrade za omladince, za djevojke i normalno za najstarijeg učesnika šahovskog turnira koji je najbolje plasiran. Tako dakle imamo od 5 godina pa do 70 godina. Organizatori turnira ističu kako su zadovoljni odzivom šahista na ovaj turnir, ali da ih novčana sredstva sprječavaju da organizuju masovnija takmičenja. Ovim putem je pozvao sve one koji na bilo koji način mogu pomoći ovom klubu da to i učine. Uložili smo mnogo sredstava u prostorije i u opremu, tako da finansijski nastojimo baš najbolje, imamo mi troškova mjesečno i do 300 maraka. Ko voli šah, neka pomogne na bilo kakav način, svaka pomoć bi nam dobro došla i mi bi bili mnogo zahvalni. Kosović zaključuje da je turnir protekao kako to i dolikuje Bajramu, u miru, druženju i igri. U narednom periodu članove ovog kluba očekuje prvenstvo u našem gradu te turniri u Goraždu i Konjicu.